A naša kolegnica Milica Medić sa razlogom se zadržala u Palama i ovog jutra provjerava šta je to novo u judo klubu Romanija. Njen gost ovog jutra je Dražen Subotić, trener judo kluba. Dobro jutro vam želim. Još jednom dobro jutro tebi Nikoleta i svim našim dragim gledaocima. Judo klub Romanija iz Pala iznjedrio je brojne balkanske i državne šampione, a sada vrše upis novih članova. O svemu tome razgovaramo sa trenerom judo kluba Romanija, Draženom Subotićem. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, kao što sam spomenula, vršite upis novih članova. Kada i gdje zainteresovani mogu doći, u kom periodu, kome se mogu obratiti? Pa da, naravno, kao i uvijek, vršimo upis novih članova. Članovi mogu da dođu svakim radnim danom u 18 časova u sportsku dvoranu Peki u Prizrenju. Tu se nalazi naš klub, tu su naše prostorije. Kogod želi da se bavi judom i da postane jedan šampiona, može da dođe svakim radnim danom od 18 časova. I za koje uzrasne kategorije je namijenjen trening? Ko radi sa djecom? Pa znate kako, da, u svim uzrastima mogu djeca da dođu, i momci naravno, od 6 godina pa nadalje. Ko je god zainteresovan, mi smo tu na raspolaganju. Sa djecom radim ja, Subotić Dražen, i pomoćni trener Srđan Savić. Tu smo mi svakim radnim danom sa njima na trenizima, i ko god dođe u našu salu u tom periodu, mi, jedan od nas dvojice, uvijek tu i nama se javi tu, i vršimo upis njih. I šta to sve vaš klub nudi svojim članovima? Pa naš klub nudi uredne prostorije, čiste uredne prostorije koje su namještene pod strunjačom. Ne moramo da slažemo strunjaču, uvijek je temperatura na odgovarajućem nivou. Nudimo teretanu, nudimo slačionice. Što znate, to je bio donedavno naš problem, nismo imali svoje prostorije, ali sad nam je opština Pale izašla u susret, dobili smo naše prostorije i to možemo da ponudimo svima, i svi će se ugodno i lijepo osjećati tu. I koliko je judo kao sport dobar za razvoj djece i omladine? Pa judo je jedan od najboljih, mislim da je sad proglašen za najbolji sport za razvoj male djece. Znate kako, u judovu radi čitavo kompletno tijelo, mora da budete jaki, spretni, brzi, da razmišljate, i rade se vježbe za sve dijelove tijela, tako da djeca i razvijaju se i jačaju i rastu prave vježbe, i zato je judo jeste to što jeste najbolji sport. A u sve to, kao što sam spomenula, vaš klub je iznjedrio brojne balkanske i državne šampione. Pa da se sjetimo da je judo klub Romanija za 2017. 18. 19. godinu bio proglašen za najbolji klub opštine Pale. I naša članica Jelena Arnautović za 2020. godinu, za 2019. godinu proglašena je kao najbolji sportista opštine Pale i grada Istočnog Sarajevo. Brojimo mnogobrojne balkanske medalje u svim uzrasnim kategorijama, državne medalje, državne reprezentativce, prvake Republike Srpske i mnogobrojne međunarodne turnire smo se vratili sa osvojenim medaljama. Sve čestitke na tome, ja vjerujem da će tako biti i u narednom periodu. Evo još da nam kažete, da li vas uskoro očekuju neka takmičenja i da li se pripremate? Pa da, očekuju nas takmičenja. Kalendar Judo Saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine izašao. Nadamo se sad od 20. februara kreću takmičenja. Nadamo se da će nam, pošto je stanje sa ovom epidemijom koronavirusom bilo kako je bilo, nadamo se da ćemo krenuti sa tim, da neće biti nekih odlaganja, i nadamo se naravno dobrim rezultatima koji do sada. Evo, osim rezultata na takmičenjima, koji su vam planovi za ovu godinu? Planovi za ovu godinu su naravno što više reprezentativaca Bosne i Hercegovine, balkanskih medalja, s evropskih kupa medalja, ako Bog da, možda i evropskih svjetskih medalja. Evo još jednom za kraj da podsjetimo naše gledaoce gdje zainteresovani mogu doći, kome da se javi, da li imate neki broj telefona na koji vas mogu kontaktirati? Pa može, mi stalno reklamiramo i na Instagramu i na Facebooku upis novih članova, tu imaju i brojevi telefona i gdje mogu da se jave, ali evo još jednom, znači sportska dvorana Peki na Palama, prostorije su u Prizemlju, piše Judo klub Romanija, ja sam svako večer tu od 18 časova, isto kao i pomoćni trener Srđan Savić, kogod želi, mi svi ju pozivamo, svi su dobro došli i želimo da se druže sa nama. Sigurno će se ugodno osjećati, imat će šta da nauče i postaće sigurno pravi takmičari i šampioni. Dražene, hvala vam puno što ste bili naš gost ovog jutra. Želim vam mnogo uspjeha u narednom periodu i mnogo, mnogo medalja i šampiona. Hvala vam na vašem pozivu. Nadamo se da ćemo se poslije takmičenja uskoro vidjeti. Svakako. Hvala vam još jednom.